U Somboru je održan dan edukativnosti mladih preduzetnika i inovatora starosti do 17 godina na kojem su učestvovali učenici Sombora, Apatina, Odžaka i Kule. Učenici osnovnih i srednjih škola predstavili su svoje originalne ideje koje su se kretale od programa u turizmu do proizvodnje biojabuka. Prvu nagradu u izradi biznis plana osvojila je Srednja tehnička škola Sombor, dok su za najbolje besedničare proglašeni Jovana Vukas iz Sombora, Mihajlo Radulović iz Crvenke, Relja Vojnović iz Bezdana i Vukica Birvalski iz Kljajčeva. Cilj održavanja ove manifestacije jeste podsticanje mladih i talentovanih ljudi da svoju kreativnost usmere na pravi put, put napretka i prosperiteta društva u celini. Takmičenju su prisustvovali i ugledni gosti, pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost Zoran Milošević, načelnik sektora za obrazovanje u pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Danica Lučić, kao i gradonačelnik grada Sombora Antonio Ratković sa saradnicima. Dan edukativnosti mladih preduzetnika i inovatora održan je u organizaciji Saveza pronalazača Srbije, koji su, između ostalih, podržali Ministarstvo omladine i sporta i Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje.